Vlada distrikta Brčko za programe samozapošljavanja iz ovogodišnjeg budžeta izdvojila je 500.000 maraka i još 250.000 dodatnih sredstava neutrošenih za iste namjene iz prethodnih godina. Realizacijom ovog projekta očekuju smanjenje broja nezaposlenih sa Zavoda za zapošljavanje. Vlada u Brčkom je do ove godine finansirala pojedinačne projekte samozapošljavanja sa najviše 20.000 maraka. Ocjena da je to previše sredstava jer za realizaciju svakog tog plana nije utrošeno više od 12.000 maraka. Zbog toga su ove godine smanjili maksimalan iznos sredstava za ove namjene. Mi smo u ovoj godini predložili da to bude maksimalan iznos od 15.000 maraka kako bi više ljudi moglo sudjelovati u tom programu i kako bi faktički bila ta sredstva dostupnija većem broju lica. Do odobrenja projekata se ne stiže lako, kažu u Birovu rada. Osim prijeve i učestvovanja na konkursu, pohađa se obuka u 7 do 10 dana za sve djelatnosti osim trgovine, ugostiteljstva i primarne poljoprivredne proizvodnje. Komisija ocjenjuje ponuđene planove i bira one najbolje, pri čemu se najviše stimuliše proizvodnja. Broj biznis planova, odnosno projekata koji se nalazi u vrhu liste, dobija određeni iznos sredstava u skladu sa mišljenjem same komisije. Znači, sam iznos sredstava ne mora biti onaj koji je napisan u biznis planu i za koji je aplicirao biznis plan, nego onaj koji komisija odredi da treba dobiti. Na ovaj način moguće zaposliti do 70 radnika, za što će iz budžeta biti utrošeno 750.000 maraka. Za ta sredstva mogu da konkurišu i neka privatna preduzeća koja su registrovana od 1. januara ove godine. Znači, mi smo njima obezbijedili mogućnost da oni otvore firmu u trenutku kada oni smatraju da je potrebno da otvore, znači u bilo kojem trenutku od 1.1.2017. pa do dana raspisivanja javnog poziva, s tim što je maksimalan iznos za aplikaciju u tom slučaju 10.000 konvertibilnih maraka. Na evidenciji Zavoda u Brčkom trenutno je 11.000 nezaposlenih, a njih 800 je manje nego u istom periodu prošle godine. U Zavodu kaže da je to zbog intenzivnijeg zapošljavanja u javnom i privatnom sektoru.